Sutra će na Batajničkom aerodromu biti prikazano više različitih sekvenci, između ostalog i desant helikopterima Mi-8 i Mi-17, kao i posebna metoda izvlačenja ljudstva tehnikom Grozd. Prikaz će obeležiti i defile vazduhoplovstva, pa će posetioci moći da vide i nalete aviona MiG-29, Orao, Super Galeb 4, a pripadnici 63. padobranske brigade izvešće i demoskok. Biće to dobra prilika da se u koordinaciji sa dejstvu sa pripadnicima na zemlji, odnosno kopnenom vojskom, sinhronizuje i pokaže deo sposobnosti koji ima ne samo 63. padobranska brigada, 72. brigada za specijalne operacije, već i lovačka avijacija, lovačko-bombarderska, bit će tu i helikopterski desant. Očekujem da glavni glumac sutrašnjeg događaja na Batajnici bude raketni sistem srednjeg dometa FK-3, novo nabavljeno sredstvo u naoružanju Vojske Srbije. U aktivnostima na vojnom aerodromu učestvovaće više od 1000 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, više od 300 sredstava na oružanje i vojne opreme, kao i više od 60 aviona, helikoptera i daljinski upravljivih vazduhoplova. Prikaz sposobnosti otvoren je za građane od 8:30 do 15 sati, a program počinje u 11 časova.